Dijabetes je potpuno nezavisno drugo obolenje. Takođe hronično, takođe progresivno obolenje, znači obolenje koje napada sve organe, odnosno sisteme organa. Kao po pravilu, kod pacijenata sa dijabetesom koji su gojazni, dijabetes se teže kontroliše nego kod pacijenata koji nisu gojazni. Tako da ta veza nekako između gojaznosti i dijabetesa je pre nekoliko desetina godina uspostavljena, odnosno bila jasna. Čak je vrlo brzo, pošto su počeli da se rade operacije gojaznosti, postalo jasno da kada se posle operacije redukuje telesna masa, dođe do redukcije, odnosno dođe do poboljšanja kontrole dijabetesa, a kod nekoga čak dijabetes i nestane. Tako da su operacije gojaznosti iz oblasti čiste hirurgije gojaznosti počele da se prebacuju u hirurško lečenje gojaznosti i udruženih metaboličkih poremećaja. Ovog trenutka hirurgija je jedna od terapijskih opcija za lečenje i dijabetesa. Operacije se zovu čak metabolička i barijatrijska hirurgija. Znači, na prvom mestu se stavlja taj akcenat na metaboličke poremećaje, u prvom redu na dijabetes tip 2.